الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Poštovana braćo i sestre, neka je hvala Allahu Dželešanuhu koji nam je omogućio da se družimo, da budemo u jednoj od Allahovih kuća. I neku noć ovdje smo imali sinoć, ako nije bila halka Kur'ana, pa čovjeku kroz glavu prođe da meleki, prema pouzdanom hadisu, putuju zemljom. Allah Dželešanuhu je stvorio posebne meleke koji traže te tako skupove, i onda kad neki meleki nađu, onda poviču druge i kažu: doista ovamo, evo ovo tražite, pogledajte ove ljude. I zanimljivo, u tom hadisu se kaže, kad se meleki kad nađu tako jednu skupinu i uspenju se gospodaru svjetova u toj jednoj, tom jednom velikom brzinom, Allah najbolje sve zna, i kažu gospodaru: oni su se, dakle, okupili, slušaju tvoje ajete, slušaju tvoje riječi, ali među njima je jedan čovjek koji je usput naišao, nije ga dovelo to, on je sa njima sjedio onako da ubije vrijeme, on je tu. Allah Dželešanuhu tad kaže: humul kavmu la ješka bihim dželisuhum. To je skupina ljudi uz koju ne može biti nesetan onaj ko se nalazi s njom. Dakle, bez obzira s kojom je namjerom on tu došao, samo eto idem ja u džamiju da vidim šta se tu radi, njega ova Allahova Dželešanuhu milost u tom trenutku stigne. Braćo i sestre, mi danas živimo jednim raskošnim životom, živimo danas veoma lako. U jednom trenutku ti znaš sve što se dešava oko tebe, nema više onih mahalanja, ne treba više zagibet sad, samo jedno dugme je dovoljno i cijeli dunjaluk zna gdje si, šta radi komšija, jedna slika, a to se nerijetko i radi. Međutim, mi, braćo i sestre, ne živimo sretnim životom, iako nam je Allah Dželešanuhu sve to dao. Nekad su oni naši stari sa brda na brdo, kad se dovikuju ili kad dijete viče roditelja: babu, hoću li počerati krave kući? Pa onda roditelj uđe u kuću, vidi koliko je sati ili prema suncu odredi, kaže: nemoj još, to je... Ovi mladi to imaju ovdje, on to možda ne razumiju sad, stariji razumiju. To treba informacija sa brda na brdo da dođe. Tako mi gospodara svjetova, taj trenutak, to čekanje je bilo slađe oni toj djeci nego danas djeci kad upali, ne znam, neku igricu i tamo. To je samo prividno uživanje. Taj, znači, hoću da kažem, tehnika koju mi danas imamo nije dovela do našeg sretnog života, je dinamično se živi, brzo, lako možeš ostvariti kontakt sa svakim. I međutim, da li smo mi, zbog tog sveg napretka i te tehnologije, jesmo mi ispunjeni što imamo društvenu mrežu? Onaj ko je otvorio društvenu mrežu bio je sretniji, zna to dobro svak. Prije nego što je otvorio je bio je sretniji, zato što je bio operisan od svakog problema i od svega. A danas kad imaš samo notifikacije stižu, i nažalost to su u većini slučajeva negativne notifikacije, negativni postovi. Taj napredak doveo je do naših briga, do tuge, do sekiranja. A to je opet dovelo do jednog pojma, do jednog tihog ubice koji se zove stres. Šta je stres, to znaju ljudi koji, znate bolje vi ovdje koji živite u ovoj zemlji koja daje puno, ali puno uzima. Uzme tebe, uzme dijete, uzme porodicu, uzme tvoje živce, uzme tebe, bolan. Nakon 30 godina se okreneš, ti si živio jednim nesparnim životom, to je sve prohujalo, nisi ostvario sebe u tom životu. Kamo sad da govorimo o nekim uspjesima, mogu ljudi imati metak, ali nije to taj uspjeh. Ako bude večeras, imam namjeru da s vama podijelim nekoliko uzroka stresa, šta to dovodi do stresa i nekoliko načina liječenja tog stresa, kako da ga se oslobodimo u jednoj mjeri. Čovjek se stresa ne može osloboditi skroz, da kaže: ja samo danas, jedino ako uzma malo veće doze, oni mu bari s tableta, pa onda mu je ravno sve domora, ali to nije više to, to je...
To je samo bježanje od problema i navlačenje na sebe drugog jednog problema koji će mu kasnije onaj, koji će ga kasnije pogoditi. Jedan od uzroka stresa, braću i sestre, je da se bojimo za budućnost i da strahujemo, da se bojimo za budućnost i da nam je teško da tugujemo zbog prošlosti. Kad čitate Kur'an i Kerim, nailazite u Allahovim ajetima na riječi La haufun alejhim volahum jahzanun, kad govori o stanovnicima dženneta. Ovo je najkraća definicija stanovnika dženneta. Mi možemo ljudi govoriti, dženetlije su ljudi koji su na ovom svijetu bili takvi, takvi i takvi, a na ahiretu, na sudnjem danu će Allah Dželešanu počastiti, na sudnjem danu uveće u dženneti, možemo nabrajati. Allah Dželešanu njih definira pomoću četiri riječi. La haufun alejhim volahum jahzanun. Eto, ako uzmemo veznik, da je peta, pet riječi. Oni se neće ničeg bojati i neće ni za čim tugovati. To na ovom svijetu ima. I zato je naša sreća sva na ovom svijetu samo prividna i samo trenutna. Oko stanovnika, da stanovnici dženeta imaju strah. Kažete da će u dženetu biti savršena sreća. Tamo nema tuge nakon užitka. Nema tuge nakon užitka. Evo čovjek, malo da se prisjetimo minulih ovih događaja i zato možda i neće biti kod te braće stresa puno večeras. Poslije roštilja čovjek osjeti neku vrstu, eto, on je ostvario taj užitak i osjeti neku vrstu. Nije to tuga, nego je to praznina zbog toga što je taj užitak prestao. Toga u džennetu nema. Nema da čovjek sad, sad ne znam više šta da ja radim. To je, nema straha za budućnost, neće strahu da će odatle biti izveden, nikad. Ni će želiti da ide u drugu neku kuću. Ma čovjek sebi napravi kuću i pored njega dođe milioner i napravi vilu. I on poželi, joj Bože, što bi ja volio, volio bi samo ući da vidim kako je. Kakav je to u njega bazen, u mene dva sa dva, u njega 7 metara u podrumu bazen. To stanovnici dženeta neće htjeti. Neće se bojati za budućnost, nema. U džennetu nema, to je bezvremenski jedan, bezvremensko mjesto u kojem nema vremena. U džennetu nema vremena da čovjek broji, mi brojimo dane i godine. Toga u džennetu nema, u džennetu je stanje bez vremena, znači ne prolazi ništa. Sve samo doživljavaš i tu si. Nema, to je bilo kada u džennetu, sjećaš kad smo ušli prije 100 miliona godina. Nema toga, nema brojanja i nema straha da će biti izveden i nema tuge. I neće tugovati zbog dunjaluka. Ko će tugovati zbog ovoga? Kada čovjek vidi Allahovu milost, one meleke kad mu na samrti dođu, molim gospodara da budemo svi ovdje koji se nalazimo ti, i kad obraduju, kažu u Ebširu bil džene, radujte se dženetu, tad više nijedan od tih ljudi ne želi povratak na dunjaluku. Kud će se vamo vratiti bolan u ove brige i u ove probleme i u ovaj stres? Niko to ne želi. Neće se bojati, neće tugovati. A mi na ovom svijetu upravo to doživljavamo, strah za nafaku, strah za dijete, strah kad ideš preko granice, strah kad zazvoni telefon, ko je? Da nije neko, da ne javlja kakvu ružnu vijest, jer ne znam ni ja da nije ovo, da nije ono. I tuga. Kad čovjek nešto poduzima neke uzroke da se zaposli, ne zaposli se na to radno mjesto, misli da bi riješio sve probleme svoje da tu dođe i onda tuguje zbog toga. I to dovodimo prouzrokujemo u životu stres. Jedan od uzroka je da biramo pogrešne prijatelje u životu. Braćo i sestre, ne možeš se sa svakim družiti. Nisi ti zadužen da svakom muslimanu da sa svakim muslimanom budeš podjednako dobar, podjednako prisan. I ne možeš, znači, tvoja priroda ne odgovara njegovoj prirodi, niti njegova odgovara tvojoj. Od muslimana se traži da izvršavaju dužnosti jedni prema drugima. Kad kihne da mu kažeš jerhamukallah, kad ga sretne da mu nazove, ako ti nazove selam da mu odgovoriš, ako se razboli da ga posjetiš, ako umre da mu klanjaš ženazu, da budeš uz njega. Ne traži se od tebe da ti budeš uz svakog muslimana i da za svakim muslimanom budeš prisan. To je nemoguće ostvariti. Ni Rasulullah alejhiselam nije tako živio. On je sa Ebu Bekrom, u Meki ga je posjećivo, svaki dan mu je dolazio. Rasulullah, on je tad već bio, to je bilo prije hidre, on je već tad bio na Mi'rađu i bio je kod Sidretul Munteha.
Kad ga je Džibril obavio, rekao mu, Allahu poslaniče, ja dalje ne smijem ti dalje ide sam. Čak ni Džibril znaju da brani melek. Nije, on je već bio tu, ali je odlazio posjećivati Ebu Bekra. I rijetki slučajevi su bili kad je u Medini otišao posjet nekog od ashaba, o munaficima da ne govorimo. Njih nije posjećivo. Zašto? Zato što čovjek ne može biti prisan u životu sa svakim. A mi to uporno želimo. Budi dobar, budi jaran, budi izađi u susret. S jedne strane. S druge strane, ako vidiš da taj musliman na tebe ostavlja kakav negativan trag, imaš od njega, poslije kafe sa njim ti si nervozan, poslije kafe sa njim ti si tužan, to ti je pokazatelj da s tim čovjekom ne piješ kafu. Ti pozove, reci, brate, popio sam džugom sa ženom, ne mogu. Ne mogu piti, neću moći spavati, ne mogu. Ili na neki drugi način. Ako odeš sa njim, on će te optereti. Ima ljudi, sjedeš sa njim i kaže, ne slušam žena. Pa ne slušam imene moja, šta da radim? Šta ću ja sad tebi? Očekuje da imaš štapić, onaj čarobnjak, i klikneš na njega i on onda malo ono, u transu bude i nakon minutu i pol nema više nikakvih problema u životu. To tako nije ni Allahov poslanik, ali sad to salam mogao. I on je probleme rješavao i on je na kraju krajeva imao problema u svojoj poruci i sa ljudima. On kaže u jednom hadisu, Er-ređulu ala dini halilihi. Čovjek slijedi vjeru svoga prisnog prijatelja. Na istoj su vjeri. Falyanzur ahadukum men yuhalil. Neka svako od vas dobro pazi s kim će biti prisan prijatelj. Braćo i sestre, ne mogu se družiti musliman i ateist. Ili će ovaj postati musliman, ili će nauzubillahi ta'ala musliman se odmetnuti i postati ateist. Tu nema druženja. Mogu u nekim situacijama sarađivati, baš kad moraju, ali da budu prisni prijatelji i da zajedno ispijaju kafe i da zajedno ručaju i večeravaju, toga nema. Mora jedan drugom, ili će ovaj što je ateist bio reći, ja sam i ja bio munjen, pa vidim sve dokaze, a ne vjerujem u Boga i prihvaći, jer će ovaj musliman uzbilati, ali što ima situacija da dođe i da kaže, je li to sve tako? On dok to izgovori, on više nije musliman. To više nema imana. Je li to sve tako? E, to je problem. Što mi ne znamo odabrati sebi prijatelja prisnog. Ne znamo. Treba razmisliti, treba vidjeti šta taj čovjek kod tebe. Jesi li ti bolji musliman kad sa njim sjediš i kad odeš, ili si gori musliman? Jesi li raspoloženiji ili ti je teže na duši? Neki ljudi zaista imaju, Allah im je onaj, Allah je njih time iskušao, imaju savršen smisao da dođu negdje u neko društvo i da to sve razvali i da pokaže. Znači, sve fino ide, kad se on pojavi, ljudi, učite sve što znate, to je gotovo. Onaj, tu će belaj neki biti. Treći uzrok stresa, da ne znamo koristiti društvene mreže. Mi to, braćo, ne znamo koristiti. Mi želimo ispravljati na Facebooku krivu drinu i uspostavljati islamsku državu na Facebooku. Želimo, ne mislim na one tamo, nego na ovu pravu, onaj, mi preko Facebooka želimo istirati sve na čistac. A braćo i sestre, to se ne može tako uraditi. Društvena mreža je isto koji Viber. Hoćeš li doći? Hoću. Nema ali. Jel ti napisao ali, znaj da će doći do nesporazuma. On tamo tebi ruga ti sa vama, ti šalje ovaj smajlić kako on tebe boli i srce ti šalje. Ti vamo, joj, Allahu akbar. A on tamo se tebi ruga i kaže, ujesam ga, prešal to. E, to su društvene mreže. Mi ne znamo koristiti društvena mreža. Facebook je dobra u jednoj mjeri, ali u drugoj mjeri, bolam, to je takva dinamika da čovjek nije svjestan da je to sihir. Facebook je sihir. On te opsihiri, nisi ni svjestan nakon 3 godine da ti više ne razmišljaš svojom glavom, nego misliš tamo što onaj daltonist, što ne zna razlikovati boje, šta on tebi šta servira, ti u to vjeruješ, ti u to onaj, to prihvataš. Svađe na Facebooku, na društvenim mrežama, svađe, ružne riječi, onda još jedna pojava, onaj, da se staje slijepo uz nekog. Neko rekao, bio političar, bio vjerski čovjek, nije bitno. On se meni sviđa, ja uz njega stanem slijepo i njega branim i napadam druge i ovako i onako. Kad Allah dželešanuhu, poslaniku, ali sad što sam nam u Mekki, kad je prolazio kroz iskušenja, govorili su za njega da je sihrbaz, da je poludio, da ga treba liječiti, da znači sve gore i najgrđe, sve što se za običnog čovjeka ne može kazati, on su to govorili za Božijeg poslanika. Allah dželešanuhu nije rekao ashabima, branite ga.
Nije rekao ashabima, svađajte se sa njima. Nije rekao Resulullahu, alejhi salatu selam, prepiri se, brani svoju čast, digni glas. Šta mu je rekao u suri Al-Hijr, koja je prema jednoglasnom mišljenju svih učenjaka objavljena u Mekki? Rekao mu je ovako: وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Mi dobro znamo da je tebi teško, da su ti se prsa stjesnila od, zbog onog što oni govore, govore sve o tebi što ne valja. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. I hvali, slavi hvaleći gospodara svoga i budi jedan od onih koji na seždu padaju. Nema svađe, nema prepiranja, nema ružnih riječi. Ne možeš ti jednog Ebu Džehla uvjeriti da ti to nisi. Ti si to za njega. Ali imaš rješenje na seđdi da se Allahu jadaš i da činiš zikr kad neko o tebi ružno nešto kaže. Ili kad dođeš u neki problem sa nekim muslimanom ili na poslu. Nije bitno sa ženom, sa djetetom. Aj pokušaj ovo. Pokušaj izgovarati subhanallahi wa bihamdihi. Pokušaj izgovarati subhanallahi wa alhamdulillah. Pokušaj izgovarati la hawla wa la kuvvata illa billah. Pa ćeš vidjeti kako će ti Allah dati smiraj. Kako će ti dati snagu. Kad je Merjema optužena da je počinila blud, nosi Božeg poslanika, zna da je rodila poslanika, i zna da je muškarac, nijedan nije dodirnuo. Tu je, ljudi moji, tu je bila. Zekerija se o njoj brinuo, poslanik, vjerovjesnik. Znači, to je sve jasno, ko bijeli dan. I ološ je rekao, ona je, ja, kalu ja Marijemu, neka džiti šej enferija. Rekao se, o Marijemu, učinila si nešto nečuveno. I onda kažu, nije tvoj otac bio na valjalu, mi je majka, hoće reći ti si to, ona i ti si to uradila. Šta je Allah Dželešanu njoj rekao? Allah Dželešanu je njoj rekao da šuti i da se brani šutnja. Ne možeš ti ljudima dokazati. Samo šuti i spominji gospodara, moli Allaha, Allahu, pomozi mi da šutim i daj mi, ti budi oslonac svoj sad u ovom iskušenju. Vidćeš. I to je nemoguće. Laž je jaka u početku. Kad neko iznese neku potporu, ba sjedeš čovječe na stolcu, ba ljudi, jeste li vi normalni, šta vi o meni ili o nekom, čujete li sebe, čujete li šta vi govorite, a šetan to tako uljepša i to kad se proširi, to je gotovo. I to je u početku jako. I vjeruj da će Allah Dželešanuhu dati da istina izađe na vidjelo, ali ne zbog toga što ćeš ti ići od jednog do drugog i vidjeti, hej ljudi, ja nisam ukro, hej ljudi, ja nisam tamo, ne znam, pronevjeruje, hej ljudi, ja nisam ovo, ja nisam ono. Samo se Allahom vrati i vidiš kako će stvar biti riješena. I još jedan uzrok stresa, četvrti koji ćemo ovdje spomenuti, jest da pratimo negativne vijesti. Čovjek otvori onaj tamo portal, neću ga imenovati, i odmah leti na crnu kroniku. Ujutro bolan. Kad treba da poslije sabaha da učini jutarnji zikr, ako ima vremena da prouči koju stranicu Kur'ana, da popije onu kafu, onaj, ono, taj ritual jutarnji, da zapušne sa kaficom finom, on otvara bolan portal i čita crnu kroniku, šta je sinoć bilo. Ubio, zaklo, silovo, opljačko, toga ima, nema, o saobraćajkama da ne pričam. I on cijeli dan, on je van sebe. Pa ti sebi sam to bolan ujutru. Sam si sebi, ti si sebi sam taj dan pokvario. Te treba pet psihologa da sjede oko tebe, da on tebi taj dan popravi i da tebi taj dan bude u redu. Zbog čega to insan radi? Nema potrebe da sebi to onaj, da sam sebi prouzrokuje probleme. Jedan me momak pitao, kaže, imam strašne snove. Imam strašne snove, snovi. Ko ne zna šta su snovi, on ne zna ništa u životu. Kad ideš i, znači, od Amerike pa do Australije, prođeš u jednoj noći sve živo. Vidiš i čuješ i sve. Šta radiš? Pitam ga, šta radiš prije spavanja? Ono, kontam, uzmeš labdest, proučiš li šta, onaj, šta? Kaže, gledam horor filmove. Pa kako ne, bolan, dobro je, kako ne pobudališ, kako te šetani. On sebi, sam sebi taj stres prouzrokuje i onda pita kako da se ja toga oslobodim. Kako se osloboditi stresa? Pokušat ćemo ovdje navesti nekoliko načina za oslobađanje od tog stresa koji nas, kojeg sad mi ovdje osjećamo dok sjedimo. Evo, stres je sad, šta će ovdje reći? Hoće li me sad prozvati, hoću li se ja sad ovom naći? Svi smo ovdje, i ja, svi smo ovdje. Prvi način je da činimo dobra djela. Pogotovo dobra djela koja se vežu za druge ljude. Znate ko je najiskreniji dobročinitelj? Govorili smo neku noć o dobročinstvu.
Onaj ko čini dobročinstvo čovjeku, koji mu na to dobročinstvo niti ne može uzvratiti. Jer kad je babo živ i kad babo ima parcela i kad ima parcelu milijonsku pored ceste, gdje za pola godine nikne tržni centar. I ja kad činim dobročinstvo tom svom roditelju, on to ima. Treba veliki, znači, velika borba i treba velika borba protiv šetana i velika iskrenost da meni ne naum pada ta parcela kad babi činim dobročinstvo. To je, ljudi, teško. Možemo se mi zavaravati da nisam sebi, ja sam Evlija. Mi smo mi Evlija u svojim očima. Ali kad roditelja nema, kad je roditelj mrtav i kad roditelj više ne može tebu zvrati na to dobročinstvo, a ti dođeš svakom žamiju petkom, poslije ostaneš, pa dođeš na ikindiju, pa ostaneš malo, pa čini zikr, pa digneš ruke, pa pola sata držiš ruke i kažeš: gospodaru moj, smiluj se mom roditelju, daj da mu sad kabur u ovom trenutku dok ja tebi držim ruke, da njegov kabur bude svjet, da mu se kabur prosvjetli, oprosti mu grijeha, nemoj ga, ja Rabbi, kažnjavati, nemoj ga kazniti, oprosti mu. E, to dobročinstvo je najiskrenije prema ljudima. Prema ljudima, dakle, prije svega prema roditeljima. To dobročinstvo tebe ispunjava. Zašto? Allah Dželešanu je stvorio čovjeka od duše i od tijela. Zamislite da čovjek kaže: sad ja neću jesti. I suši se pomalo, suši i umre. I umro bi na kraju. Znači da ustraje u tome ili da, dakle, da ga neko, podvrgne tom izgladnjivanju i da mu ne daje hranu, on bi umro. Šta se događa sa dušom kad se duša ne hrani? A ovo je, evo ovdje, ovaj prostor, ovo je za dušu smiran. Šta se događa? Kad se duša ne hrani, ona umire polako. Ona umire. Nestaje, kopni i umre na kraju. Ona je unutra, ali je mrtva. Mi to tijelom ne osjećamo. Nama je ugodno, ta šetan sjede za vrat i tad nema ni halala, ni harama. Tad je sve halal. Šta god hoće uraditi, sve halal. A duše nema, duša umrla. Da čovjek hrani dušu uvijek, a ne hrani tijelo, tijelo bi umrlo. Da hrani uvijek tijelo, a ne hrani dušu, duša bi umrla. Allah je stvorio čovjeka od duše i od tijela i mora hraniti jedno i drugo. Ako jedno zapostavi, ne valja, i čini zulum sam sebi, bit će zato odgovoran na sudnjem danu. E, upravo odatle mora činiti ta dobra djela da bi održao on sebe u životu, da bi održao svoju dušu. Činjenje, obavljanje namaza, bez namaza, onog pravog namaza. Bez namaza iz kojeg nam je žao izaći, koji nam je žao završiti. Bez tog namaza nema sreće. Može čovjek i ovo i ono raditi, ali bez te veze sa gospodarom svjetova iskrene sreće nema. I onda činjenje dobročinstva drugim ljudima. Zašto ovi bogataši ostavljaju, umire, zna da će umrijeti kroz godinu, dvije, pet, nije bitno, i onda oporučno ostavi 50 milijardi dolara za humanitarne organizacije. Zato što to njega ispunjava. Vidiš, milioner odlazi tamo u Afriku i poji onu djecu. To njega ispunjava, on ne vjeruje, on u sudnji danu nema pojma šta će tamo biti. Allah će njega nagraditi na ovom svijetu. I nagradio ga je time što mu je dao tu ljepotu koju on osjeća. E, to je taj segment, dakle, da se čovjek, to je to o čemu govorimo, da se oslobađa stresa čineći dobra djela. To je prvo. Drugi način za oslobađanje stresa je da bude čovjek zadovoljan svime što mu Allah Dželešanuhu dao. Mi ovdje, nas koliko ima, i sestre tamo, kunem sa Allahom, gospodarom svjetova, da smo svi milijarderi, a mi toga nismo svjesni. Svi smo milijarderi, to oni teški, kaže multimilijarder. Znači, taj ima, ne zna šta ima. Kako? Evo kako. Ko bi od nas sad da mu se iskopaju oba oka i da mu se da milijun eura? Ne znam da bi neko pristao na to. Znači, evo, iskopat ćemo ti oba oka, evo ti milijun, dobro, šta će mi novac? Nemam očiju. Ko bi za 10 miliona eura da mu se skopaju oba oka, da mu se otkine jezik? Oh, to žene ne pogotovo. Ne bi ni muškarci. Da mu se skopaju oba oka, da mu se uništi čulo sluha, da mu se iščupa jezik. Za 10 miliona. To ne bi nikom. I da mu se primjer osjeku onda i noge i da mu se počupa kosa, on ostaje živ i da mu se kaže: evo ti 5 milijardi. Kakav nos, vola, ne znaš, ne bi ga mogao nikom ni dati, nemaš jezika, nemaš ruke da napišeš ništa.
Tako mi Allaha, svi smo milijarderi, ali mi to ne osjetimo. Znate zašto ne osjetimo? Zato što to imamo uvijek. Zašto muškarac ne osjeti, zašto ne zna da je njegova žena dobra kuharca? Mi to ne znamo. Zato što uvijek jede ukusnu hranu. Da dva puta u mjesecu, dva puta, ili da svako drugi dan pojede hranu u koju je žena, u grah u koju je bacila tri sake soli. Znao bi da je žena dobra kuharca, zato što nije. U nas se podrazumijeva, šta se podrazumijeva? Da hrana bude ukusna i da bude dobra. To se podrazumijeva u životu i onda, pa normalno. Pa nije normalno. Nije normalno, mi tu blagodat imamo, mi je ne vidimo. Kad je ne bismo imali, e onda bismo je vidjeli i znali, onda bi nam bilo jasno, vidiš ti kako, ili kad ode čovjek negdje, stvarno neki restoran koji ima ime, ali kad jedeš tu hranu, isto ko da jedeš slamubalan. Salata ko slama. Ti onda znaš, cijeniti restoran neki drugi, ili ne znam, nija kad otvoriš onaj ćevap, ono samo što nije još zablejilo iz onog ćevapa. Znaš onda kako je, kad neko drugi skuha, znaš, ukažeš Allah da ga nagradi one. Kad mi imamo blagodat, mi je ne znamo cijeniti. Ne znamo cijeniti, zato sa Allahovi blagodat treba se sjećati. Kad učimo ujutru raditu billahi rabben, raditu billahi rabben, šta to znači? Mi znamo prije, zadovoljan sam da me Allah bude gospodar. Ali šta znači biti zadovoljan Allahom kao gospodarom? Allahom gospodarom. To znači da bude zadovoljan svime što je on propisao tebi u životu na ovom svijetu, vjerske propise koje ti je dao, i da bude zadovoljan sudbinom koju ti je Allah dodijelio. Čovjek nekad zakasni na neki termin i onda kuka, joj, kako ću sad? Pa Allah je htio da ti zakasniš, i to što je tebi Allah pripremio, to je bolje od onoga što ti sebi sam, što ti sebi sam želiš i što ti sam sebi nije ti si pripremaš. Kaže se za imama Šafija, odnosno kaže se za jednog pustinjaka, beduina, da je tavafio oko Kabe. I onda je stao u jednom trenutku, pogledao u nebo i rekao, o Allahu, jesi li ti zadovoljan sa mnom? Jesi li ti zadovoljan nome, mojim djelima? Kaže, kad ga pozva neki čovjek iza leđa i reče mu, o ti čovječe, jesi li ti zadovoljan Allahom, pa da Allah bude zadovoljan tobom? Kaže, čovjek se okrenuo kad ono imam Šafija, ali je na tu. Ulema. On nije, to je odgovor došao odmah, zato što je taj imam Šafij živio sa Allahom. Nije to bilo, nije bila gluma, joj idem na umru, moram se prije toga uslikati, mora cijeli dunjalu saznati da sam ja tu umru dobio na poklon. Da je to, i onda mora tamo biti drečanja, mora biti suza, mora biti plakanje, mora biti grljenja, mora biti sve te patetike, i onda mora biti slikanje pored Kabe. Nije to bilo. Ovo je vamo živo sa Allahom bio. I zato mu odmah i mogu odgovoriti, zašto nama treba pola sata da skontaš šta ćeš odgovoriti, zato što nemaš to u sebi, ne živiš to. On je to živio, odmah mu kaže, ej, sam rekao, kaj ni dite, jesi li ti zadovoljan Allahom, pa da Allah bude tobom zadovoljan? Beduin ne zna. Beduin ukrenuo se, kaže, pa kako ću ja biti zadovoljan Allahom? Kakve to veze ima? Kako ja mogu biti zadovoljan Allahom? Valjda je Allahu da bude zadovoljan mojim djelima i mnome. Kaže mu imam Šafija, ali ovo je drugi keramet njegov. Ovo su sve kerameti. Koje Allah Dželešanu dao tim učenjacima. Kaže on, slušaj me sad dobro. Onog trenutka, kad ovo je ljudi teško postići, onaj ko postigne ovo, onaj ko postigne ovo, šta je zaslužuje da mu se ruka ljubi na ulazu u ramiju, svak da mu ruku poljubi i da je stavi na čelo. Kaže mu imam Šafija, ali je rahmetullah, kad ti iskušenje bude drago onako kako ti je draga, onoliko koliko ti je draga blagodat, tad si zadovoljan Allah. Kako mu je kratko rekao iskušenje? Neko ti rekao da si mutav. I ti to prihvataš jer je od Allaha. Allah je njega poslao tebi kao iskušenje. Poslao je nekog rogonju da njega dovede i da on tebe povuče za ruku i da kaže, ej, mutavi, haj vam. Kad ti bude ta njegova riječ, draga isto ne kao riječ, nego to iskušenje od Allaha, kad ti bude drago ko da ti je rekao, ej, brate moj, volim te u ime Allaha. Kad budeš to isto doživljavao, e tad je, tad zaslužuje svako da mu se ljubi ruka na ulazu u džamiju, da mu se ruka stavi na čelo. Ovo je jako teško postići. Biti zadovoljan gospodarom svjetova. Biti zadovoljan onim što te Allah daje. Jedan kratak nasihat uveć za ovim. Prihvati ljude oko sebe onakvi kakvi jesu.
Ljude ne možeš promijeniti. Pa braći i sestre, mi ne možemo sebe promijeniti. Koliko je ostalo navika. Koliko je navika družni koje smo mi stekli u islamu. Ne bolan, kakav džahilijat, čišćenje navika i džahilijata je za nas viša matematika. Čuju ljudi, iz kafane dođe u džamiju, hoće biti evlija. Čekaj, bolan. Zašto je poslanik, ali sad sam onda kazao da se rob približava Allahu, pardon, Allah Želešanu, hadis i kuciju, da će se, moj se rob meni približava neprestano, dok ga ne zavolim. To traje, to je proces. Nije to sa šanka doći ovdje i odmah umirav. Ne je tako. Ima put, ali do tog, dok ne dođe čovjek do tog puta, ne smije u džami, ne smije on da nešto sad pametuje. To bi Arab, da ne kažem, mjesto treba u početku čovjeku da bude mjesto negdje da se on čučurira, da moli Boga da ga košta ne upita. Danas ljudi dođe, počne klanjati, on dođe u džami, on je najpametniji. On odmah zna kako šta treba raditi. Navike i džahilijeta je jako teško otkloniti od sebe. To je jako teško. Čije se čovjek ne zavarava. Kako, ako ne možeš sebe promijeniti, kako ćeš promijeniti onda neke druge ljude? Prihvati dakle društvo u kojem jesi. Prihvati, čuvaj ono što ti Allah Želešanu dao. Sve su to blagodati. Što ti Allah Želešanu dao, to čuvaj i bud zadovoljan time što ti je on dodijelio. Treći način za oslobađanje od stresa je da imamo potpuno povjerenje u Allaha i da se njemu predamo. Vjeruj u Allaha i vjeruj Allahu. Mi kad putujemo avionom, ulazimo u avion, ulazimo u trup, sjedamo, vežemo se, uzdjećemo, niko ne pomišlja o tom pilotu. Čekajte, ljudi, je li on stručan? To nije kakav ovaj što je završio negdje u Travniku, ne znam, nije u Vitezu, ove brzo potezne fakultete, pa će onda, nije ovo onaj, ne govorim protiv Travnika i ovih gradova, nego protiv takvog načina. To nije taj lik bolan, pa da nije pomahnito, ko što je onaj, pa ubrdo. Ima, znači ima sve. Apsolutno ti ne pada na um to. Zašto? Zato što ti vjeruješ tom pilotu da će on tebe, da će on voziti avion taj, da će ga podignuti i spustiti onako kako treba i da ćeš ti živ i zdrav sleti u Meku i da ćeš obav tumru. Zato što mu vjeruješ. A kad dođe ovamo neka situacija, čovjek se premišlja i konta, joj, je li ovo hajr za mene, hoće li mene Allah dobro dati. Vjeruješ jednom čovjeku koji je poput tebe, možda si ti pametniji od tog pilota. Možda bi prije savladao tu vještinu nego on što je savladao i sposobniji. Njemu vjeruješ, a ne vjeruješ Allahu da će te Allah Želešanuhu, da će te Allah Želešanuhu voditi onako kako treba i da će to on čuvati. Je li moguće da tebe Allah Želešanuhu kao vjernika ostavi, a da pazi na ćafire i da njima daje sve i da njih onda čuva i da njima ukaže milost? To nije moguće. Allah Želešanu nije ostavio ni vjerovjesnike na cjedilu. Nije ostavio ni poslanike. Nije ostavio dobre ljude. Šejh Islam, alejhi rahmetullah, kaže da je pokazatelj iskrenosti Allahovih poslanika, da je pokazatelj da su iskreni bile, da su govorili istinu. To što Allah Želešanu slao jedne, znači jedne i za drugi, i što je uništavao njihove narode, a njih ostavljao u životu. Hud, Salih, onda Resulullah alejhi salam je dao pomoć. Pa mnoge druge poslanike, Nuh alejhi salam i tako dalje, onaj, njih je ostavljeno u životu, a sve one koji su sa njima protivili, uništavao i iskorjenjivao, znači nema za vrijeme Nuh alejhi salam, nije ostao ni jedan nevjernik na zemlji. Znači sve je bilo potopljeno, svi su bili uništani. Dobro, nauzubillah ta'ala. Ako Bog ne postoji, kako je Nuh se mogao spasiti od tih valova koji su bili kod planina, a ovi svi drugi potopljeni? Pa nije on spašen zato što je imao lađu. Ne može lađa od drvljadi i od onih klinaca spasti od tolikih valova. Sad more, manji valovi prevrću bolan savremene ove teretne brodove koji preuze teret. Nego Allah Dželešanu njega tražio da poduzme nešto, da on da o sebe koliko je kadar, Allah će ga čuvati. I nije ostavio svoje poslanike na cjedilu, zato vjeruje Allahu. Kaže se u jednom predanju, u jednoj priči, da je jedna žena za vrijeme poslanika, Nuh alejhi selam, došla poslaniku i rekla: o Nuhu, ja sam muslimanka. Ja sam muslimanka. Kad budeš ukrcavao ljude i životinje, kad bude ukrcavanje u lađu, on je lađu pravio prije, lađu je pravio na suhom i zato su ne ilazili mnogobožci, smijali mu se.
Govorili su mu, otkad to lađe plovi na suhom i zaprkavali su ga. On je samo njima govorio, fa inna neskaru, minkum kema teskaru. Mi ćemo se vama rugati isto onako kako se vi nama sad rugate. Neka. Što kažu kod nas, ko se zadnji smije, najzadnji se smije. I ta žena došla i kazala Nuhu, kad bude potop, javi mi da ne ostanem, umriću, poginću. I kada Nuh, alejhi selam, je ukrcao se, onaj ukrcao je ljude, ukrcao je životinje i otišao je odatle. Znači, onaj, voda ga je ponijela. I kada je tamo, kad su pristali na planinu ljudi, kada je počelo iskrcavanje, Nuh, alejhi selam, se sjetio ove žene. Kaže, Allahu dragi, šta je sa njim bilo? Nakon nekog perioda dolazi ta ista žena kod njega. I kaže, o Nuhu, kad će biti potop? Kad će biti potop? Ona je vjerovala Allahu, Allah Đelešanuhu je nju sačuvao na jedan jedinstven način. Kako to Allah samo, gospodar svjetova, najbolje zna. Mi danas imamo znakove koje vidimo u životu, Allah Đelešanuhu vodi nas. Samo ali trebamo se vratiti, razmisliti to nekim kako Allah Đelešanuhu nešto redu, pa da nam to bude jasno. Ali opet nam mnoge stvari nisu jasne. Još jedan način za oslobađanje od stresa, ovo je sad malo onako slobodnije, da se malo, da insan sebi malo da užitka u životu. Da on kroji svoj život. On, lično. Da malo sebi da oduška. Da radi stvari koje voli. Ako voli ići pecati ribe, da ne sluša vamo, kad to je gubljenje vremena. Dobro, šta ja sad trebam raditi? Ako volim ići u ribolov ili u lov, samo da to ne zloupotrebljava, jer ne znam, volim se baviti sportom, kako gubljenje vremena ja mogu ostvariti u onom što će meni kasnije dati snagu da ja budem još bolji musliman. Malo da me preporodi. Nije Allahu poslanik alejhi selam uvijek bio u ibadetu. Dobro, šta je radio kad su bila veselja? Zar nije poslije sabaha sjedio sa ashabima? To je vid ibadet, ali nije onaj ibadet koji mi zamišljamo. Namaz, učenje Kur'ana, činjenje zikra i tako dalje. Sjedio sa ashabima, oni su kada je prepričavao događanje džahilijeta i smijali se. A on se osmjehivao, pa im je tumačio osnove, pa... Znači, i to je bio vid oduška. Daj sebe oduška. U ovo davanje oduška spada i to da ti niko ne predlaže i da ti niko ne diriguje koliko trebaš klanjati noćnog namaza, koliko trebaš svaki dan Kur'ana poručiti i trebaš li klanjati duha namaz ili ne trebaš klanjati duha namaz. Ja iz potelje tebi mogu napisati na Facebook. A, duha namazi, staviti 17 uzvičnika. A ti jadan na baušteli, gore na onoj skeli, gledaš oš prežiti taj dan. Sunce upeklo. Ti do podne zaradio vazifu jednu cijelu, bolu. A ja tebi iz potelje pišem, klanjaj duha namaz. Ja to nemam pravo. Ako već treba tako, onda treba kazati, ako je neko sad slobodan, neka obavi duha namaz i fino je. I ljudi moji, mi ako nismo za ovo 30 godina naučili da treba klanjati duha namaz, onda nas treba istirati tamo. Za 30 godina, zar nakon 30 čovjeku koji je 30 godina ili 50 godina u islamu, ti njega, to je posjećanje. Ali nemojmo ni pretjerivati s tim. Da kaže, deti kaže, koliko ti sinu sklanju teravije? Čovjek radi, prije ide na bauštelu, ljudi moji, posti cijeli dan. I onda dođe na akšam, dođe na jaciju, dođe klanja teraviju i sutra te lik safata i pita koliko si, neko ko ne radi, pita koliko si klanio sinoć noćnog namaza, jer si bio na teheđudu u rami, kako te nema, Boga mi popustilo se. Nemoj dozvoliti da on tebi direktno, da on tebi govori koliko treba klanjati. Povedi ga sa sobom na bauštelu, povedi ga negdje na neku turu iz ne znam, ja iz Sanđaka do negdje do Pariza, da sjedi u kamionu, 3 dana se vrati, pa ga onda pita, hajde sad, ajmo sad klanjati noćni namaz. Braćo i sestre, svak zna svoje stanje najbolje i on prema sebi treba da on treba sam sebi da odredi koliko on dnevno može i da se potrudi to, da to ispuni. Da ne sluša bolan, pa lako je predlagati. Ovi što predlažu, činim se da oni, to najmanje, jer ja ne mogu stići. Obavi duha, obavi noćni. Gdje sad ovaj zikr, gdje sad onaj zikr? Pa to ljudi zahtjeva vrijeme i to zahtjeva da ja to sve dijelima svojim potvrdim, a ja to nisam kader. I posljednji način za oslobađanje, nemoj, brate i sestro, nemoj živjeti u prošlosti. Ono sve što te vuče nazad, imao si određenu vezu s ljudima, prijateljstva, imao si iza sebe porodične probleme, imao si za sebe brak koji nije uspio, imao si za sebe
posao na kojem si dobio otkaz, nemoj živjeti, to znači to je prošlost, to je bilo, to zakopaj, nema od toga ništa. Jel moglo biti drukčije, jesam li mogao ja da ne karem, da ne lepim šefa za prsa pa mi dao mi otkaz, jesam li mogao, to sve šetanska razmišljanja, Allah je tako odredio prije 50.000 godina nego što je stvorio nebesa i zemlju. Odredio je svaki tvoj pokret, svaku tvoju misao, svaki detalj, sve što se događa, svaki balončić koji se odpojavi, sve je određeno. I sad čovjek, nakon što se dogodi, on tuguje, jesam li mogao, nisam li mogao. Nemoj živjeti prošlost i nemoj se pretjerano bojati za budućnost. Strah od prošlosti, tuga zbog prošlosti i strah od budućnosti, tebi ništa u životu neće pomoći. Ovo se samo riskirati, kako će im sutra djeca, šta ako ja umrem mlad, ostanu djeca nejaka, ko će se o njima brinuti, hoće li imati da se školuju, hoće li imati na faku svoju, neće li, šta bi ja da mi žena umre, pa da žena konta, šta bi ja da on umre. Možda se neki i vesele, pa trlja rukama, ali kako ću kad žena umre. To su sve, nema, od toga nema nikakve koristi. Ovo je dovoljno samo da ti napravi stres. I završit ću sad jednim zapažanjem svojim, jednim nasihatom. Braćo, nemojte da miješamo između sihira, džinskog dodira i stresa. Čovjek ima stres i odmah leti, kaže daj mi, još tada novotarijaca, jedna ukla, daj mi, kaže, ispravnog učača Kur'ana. Ispravnog učača ruke, pardon. A dobro, ovi drugi što uče, šta su oni? Koliko? Šta je to sad ispravan učač ruki, a šta je neispravan? Imaju ljudi koji kad uče ruku, šibaju, tuku, dave, to stvara. Ono ih sad traži ispravno, kad daj ispravnog učača Kur'ana, šta će ti ispravan učač? Pa kaže, imam kaže neke simptome. Koji su simptome? Ovo sam lično živio. Čovjek nazvala je zapravo onaj njegova hanuma i pošto sam vezan za tu porodicu i na ovaj i na onaj način, nisam mogao to odbiti. Kaže, hoće, kaže moj muž, da ti njemu učiš rukiju, online ruke, on su negdje u drugoj zemlji, on se, kaže, ne osjeća dobro. Hajde. Upali ovaj WhatsApp, fino slušaj, i ja mu kažem, bit ćete ruke, neće biti duga, da vidim, eto da vidim. Sjedi fino, ne mora zatvarati oči. On ima neki kad uči, kaže, stani i zatvori oči. A bolno, za 5 minuta ćeš da početi ljude da ti ništa ne uči. Ne mereš, znači gubiš ravnotežu i ljuljaš se. Jesi li se za ljulju, on već zna koliko džina ima, kada su se rodili, kako se zovu, gdje su živjeli, sve on živo zna, samo dok se ti malo pođeš ljuljati. I reko, sjedi i slušaj. Nakon 15 minuta, selam, alikum, selam, jesi li šta osjetio? Kaže, Abdulrahmane, nisam ništa osjetio, reko, slušaj mi sad. Ti si pod velikim stresom, ti radiš. Ti si otišao u jednu zemlju gdje se radi i želiš da zaradiš 50.000 eura ili dolara, da to doneseš kući i da onda više ne radiš. Ti si pod stresom, čovječe. Čitaj malo, upali se neku komediju, gledaj nešto smiješno. Odi pored rijeke pa gledaj kako rijeka teče. Odi negdje u prirodu, malo se opusti. Malo, razgovaraj malo, nemoj, bo ti si se onaj zamumuljen i zakukuljen u tu svoju sobu, samo soba posao, kad se vratiš, onda kaže imam džine, a nema džine, ne mogu ni džini sve stići, ne mogu na sve strane, i zavodi u namazu, i zavodi, i kvari brak, i vamo stres, ne mogu, objektivno ne mogu, mi pola sebi toga nađemo sebi posla. Nakon par dana, opet poziv, šta je, kaže da Allah nagradi, kaže najmanje 80% ili 70%, kaže bolje se osjeća, pa to je to. Nema problema, nije to ni džinski dodir, ni te to sihr, nije tebi niko napravio. I onda ljudi idu onda odmah. Ko je napravio odmah na puncu? Pa čekaj, bolan, ne mora znači da te punca najviše ne podnosi. Molim Allah dželešanu da nas prosvjetli, da nas uputi, da nas vodi pravim putem. Ahiru da'vana, alhamdulillahi rabbil alamin.